Članovi informatičke sekcije RoboSapiens i osnovne škole Svetozar Marković imali su uspješan nastup na međunarodnom takmičenju u Boru, koje je okupilo više od 70 talentovanih informatičara iz Srbije i Crne Gore. Šestoro predstavnika vratilo se sa 5 osvojenih nagrada, 4 prva i jednim drugim mestom. Išla sam na takmičenje Infos, gde smo imali 20 pitanja na međunarodnom nivou. Pripreme su trajale cijele godine i najviše smo bili podrška jedni drugima, pripremali se zajedno. Jeste bilo teško, ali zajedničkim snagama smo to zajedno prošli. Bilo je poprilično teško, spremali smo se cijele godine, imali smo okružni nivo, republički i sad međunarodni, na kome je učestvovala Srbija i Crna Gora. Radili smo test koji sadrži 20 pitanja u vezi istorijata i hardvera računara. Na takmičenju je bilo zaista lepo, lepo smo se proveli, zadovoljni smo rezultatima. Nakon takmičenja bilo je iščekivanje šta ćemo prosto da osvojimo i bili smo jako srećni kad smo vidjeli šta smo sve postigli. Informatička sekcija u osnovnoj školi Svetozar Marković postoji oko 10 godina. Da bi došli do međunarodnog nivoa, učenici su morali da prođu 3 eliminaciona takmičenja. U današnjoj situaciji kada se dosta govori o urušenom obrazovanju, ovakvi rezultati učenika predstavljaju veliku motivaciju meni kao nastavniku, a i mlađim učenicima koji su zainteresovani i već se raspitaju kako da se priključe informatičkoj sekciji. Gradska uprava koja je obezbedila sredstva za odlazak kragujevačkih đaka na takmičenje, iako ono nije u kalendaru Ministarstva prosvete, trudi se da pruži podršku talentovanim učenicima. Važna stvar, druga lepa praksa koju smo uveli u posljednje 3 godine je da nakon ovih takmičenja upriličimo prijem za ovu decu, da im na taj način ukažemo poštovanje, da ih ispromovišemo i da ih motivišemo da nastave da rade. Treća važna stvar je da je grad Kragujevac uveo prošle godine, uspostavio nagradu Ponos grada, kojom želi da takođe motiviše i podstakne najbolje đake. Informatičari su nastavili sa uspesima koje učenici osnovne škole Svetozar Marković beleže na takmičenjima u raznim oblastima.